Evo nas, vrijeme je za drugi produžetak, naš produžetak podcast i u ovom takozvanom podcastu, ali i u ovoj emisiji, kako god je nazovete, bit ću sam. Pred nama je uskoro početak svjetskog prvenstva u fudbalu u Kataru. Onaj uvodni produžetak je služio da najavim cijeli ovaj projekat što će se dešavati u narednih mjesec dana i šta ćemo raditi nakon toga. Svjetsko prvenstvo u Kataru počinje u nedjelju 20. novembra od 17 časova utakmicom između domaćina ekipe Katara i Ekvadora. 2010. godine, kada je domaćin bila Južnoafrička republika, tada je odlučeno da će se svjetsko prvenstvo 2022. godine igrati u Kataru. Tada je to bilo dug vremenski period, čak 12 godina ko je tada razmišljao o Kataru. Samo sam ja tada imao 15 godina, pa nisam uopšte razmišljao šta ću raditi sa 27 godina i u tom vremenskom periodu samo su se Englezi bunili jer je Katar izabran za domaćina sa 14 glasova, a Sjedinjene Američke Države sa 8. Naredno svjetsko prvenstvo će se igrati u Americi, Meksiku i Kanadi. Kompenzacija za nedodijeljeno prvenstvo ove godine i tada su već počele da kruže razne priče zašto Katar kao jedna od država koja nema neku fudbalsku istoriju, bez stadiona, bez ičega, koja se uopšte nije gotovo ni pojavljivala na fudbalskoj mapi, zašto ona baš da bude domaćin svjetskog prvenstva i kružile su razne priče. Kasnije je postala javna tajna da je zbog velike korupcije da su ljudi iz Katara platili Svjetskoj fudbalskoj federaciji da budu domaćini, isto ono što su radili nekoliko godina ranije u rukometu, samo što su u rukometu tada mogli da dovode igrače sa strane. Mnogo naših je tada nastupalo u rukometu i kao domaćini su stigli do drugog mjesta, a što se tiče fudbala i tada je bio plan Katara da dovede igrače sa strane, iako samo 13 igrača je rođeno u Kataru, ali nije to tolika razlika. Njihov plan je bio da dovode Brazilce, Argentince i Evropljani da igraju. Već tada su počeli sa planovima kako spremiti reprezentaciju za veliko takmičenje, jer su imali para i nije bilo uopšte priče da neće stići uraditi sve radove, iako kažu da je preko 6.000 ljudi poginulo u pravljenju svih sportskih objekata u Kataru. Zato se danas mnogo bune, traže da se oduzme Katar organizacija, ali sve je to sada nemoguće 7 dana prije. Ne znam zašto se nisu bunili prije 12-10 godina. Dakle, reprezentacija Katara, tada je postojao neki plan da oni kao reprezentacija svi igraju u jednom klubu i da se napravi jedan tim koji će se uigravati za svjetsko prvenstvo. Međutim, na kraju tu reprezentaciju čine svi igrači koji igraju u Katarskoj ligi, a čak je 13 iz jednog tima. No nešto kasnije o reprezentaciji Katara, također ovo svjetsko prvenstvo, 32 reprezentacije, ukupno 64 utakmice. Ovo je posljednje svjetsko prvenstvo na kojem će biti 32 reprezentacije. Na narednom mundijalu ćemo vidjeti ukupno 48, znači svako ko igra fudbal će imati priliku da bude dio najveće planetarne smotre. Ovo je prvi put da se svjetsko prvenstvo igra u zimskom periodu i o tome se mnogo govori, ali evo u jeku je sezona pa se očekuje da igrači budu nikad spremni za jedno svjetsko prvenstvo, iako je ovaj vremenski period prouzročio mnogo povreda igrača u samom finišu. Evo 7 dana prije početka prvenstva mnoge ekipe su se sada skupile, odigrat će još neki prijateljski susret i biti spremne za mečeve u Kataru. Ono što je prednost jeste što je Katar najmanja zemlja domaćin ikada, a skoro sve utakmice se igraju u jednom gradu. S javnim prevozom se može stići iz grada u grad i mogu se pogledati čak 3 utakmice dnevno u odnosu na recimo Evropsko prvenstvo koje je igrano prošle godine, gdje su jedan letali iz Bakua u Rim, iz Londona u Madrid i tako dalje. Također i Rusija je bila veoma velika i Brazil, a kako će biti tek za 4 godine kada se bude igralo u Meksiku, Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi. Dakle, prva utakmica otvaranja se igra u 17 časova u nedjelju na stadionu Al Bayt u Al Khoru. Nije se dešavalo često, ali u posljednje vrijeme se mnogo dešava da
domaćin otvara svjetsko prvenstvo. To se recimo posljednji put nije desilo 2002. kada je jedini put Azija bila domaćin svjetskog prvenstva i tada Koreja nije igrala uvodnu utakmicu. Uvodnu utakmicu su igrali Francuska i Senegal i bilo je veliko iznenađenje kada je Senegal savladao Francusku. Mislim da je to posljednje prvenstvo koje je počelo u maju mjesecu, evo ovo počinje u novembru. Dakle, voljom žrijeba opet je domaćin dobio najlakšu grupu kao jedan od nosilaca, tako je bilo i prošle prvenstvo kada su Rusi igrali u grupi sa Urugvajem i Egiptom i Saudijskom Arabijom i oni su prošli grupu i Brazil nešto ranije i 2002. su to učinili Koreja, Japan, Njemačka 2006. Rijetko se dešavalo da domaćin ne prođe grupu, posebno čak i ove reprezentacije koje ne spadaju u sami vrh svjetskog fudbala uspjele su prolaziti grupu. Jedino se desilo da nesrećni Južnoafrikanci 2010. ne znam kako su oni tada kao domaćini dobili možda i najtežu grupu sa Francuskom, Meksikom i Urugvajem i na kraju su u toj grupi uspjeli skupiti 4 boda, ali se nisu uspjeli pronaći u drugoj fazi mundijala. Katar je domaćin i voljom žrijeba u grupi je dobio ekipe Ekvadora, Holandije i Senegala, reklo bi se jedna lakša grupa. Sada kako najaviti ovu utakmicu? Zaboravio sam reći da će se igrati u 5 gradova i na 8 stadiona, a počinje prvenstvo u gradu Al Koru, također na stadionu Al Bayt koji prima 60.000 navijača i prošle godine se na ovom stadionu igrao i Arapski kup, odigrat će se na ovom stadionu 6 utakmica. Katar kao domaćin prvi put učestvuje na svjetskom prvenstvu i on je jedini debitant u Kataru. Mnogi analitičari u stvari podcjenjuju veoma reprezentaciju Katara kako nije dorasla igrački ni jednoj drugoj reprezentaciji, no ono što se zaboravlja da je Katar, možemo reći, najmoćnija reprezentacija po nekim drugim stvarima, jer ljudi su u posljednje 4 godine igrali gdje god su željeli. Jedino prvenstvo na kojem nisu igrali to je bilo prvenstvo Okeanije i Afrički kup nacija. Vjerovatno su procijenili da ne mogu tamo igrati jer su preslabe ekipe. Ljudi su igrali u evropskom dijelu kvalifikacija. Dakle, u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo igrali su u grupi sa Srbijom i Portugalom. U stvari to su se računale kao prijateljske utakmice, no postavlja se pitanje zašto Katar nije igrao te prijateljske utakmice sa reprezentacijama iz Azije. Prije 2019. godine osvojili su Azijski kup kao reprezentacija koja je primila samo 1 gol tokom čitavog turnira, njihovo prva titula. Pored reprezentacija Japana, Australije, Južne Koreje i Saudijske Arabije, dominantno su osvojili taj Azijski kup. Učestvovali su na Copa Americi i tu su platili da budu među Južnoamerikancima. Tu su osvojili 1 bod, a na Gold kupu, na prvenstvu Sjeverne i Srednje Amerike, su završili 3. Dakle, platili su i tu da igraju. Platili su gdje god su mogli, non stop igraju prijateljske mečeve i veoma su uigrani. Njihova liga je također, kao i Liga Saudijske Arabije, prestala da se igra u septembru i tokom ove godine su samo odigrali oko 20 prijateljskih mečeva. Selektor ove reprezentacije je Felix Sanchez od 2017. a radi u katarskom fudbalu još od 2013. od mlađih selekcija i oni su španski fudbal, taj katalonski, mnogo uticajni na prostoru Katara, još od vremena kada je Qatar Airways bio sponzor Barcelona. Imaju dosta iskusnih igrača, prije svega kapitena Al Hajdosija, Hasana, Budiafija. Možda ta imena danas i ne znači ništa običnim ljubiteljima fudbala. Najbolji strilac je Almoe Zali sa 40 postignutih golova u karijeri. Ono što je njihova prednost u susretu protiv Ekvadora je što domaćin nikada nije izgubio uvodnu utakmicu. Dakle, ni Južna Koreja nije izgubila kada igrala kao domaćin, a nije bila uvodna, a također i 2010. Južnoafrička republika igrala 1-1 protiv Meksika. Dakle, oni se već preko 10 godina spremaju za najveće planetarno takmičenje u fudbalu i ne vjerujem da bi dozvolili da se brukaju da su samo nijemi učesnici. Pored toga što su imali sposobnost da ulože milijarde i milijarde dolara, eura, svih drugih valuta u organizaciju i kada se završi prvenstvo
neke stadione će rasklopiti, poslužiti za nešto drugo i pitanje da li će Katar ikad više biti domaćin nekog fudbalskog takmičenja. Ne vjerujem da bi dozvolili da se obrukaju fudbalske. Ako već imaju mogućnost da plate navijače, da dođu da navijaju za druge reprezentacije, zašto ne bi platili i recimo sudije ili neki sa drugih kontinenata, a nije se često dešavalo, odnosno nije se rijetko dešavalo da sudije budu naklonjene domaćinima na svjetskim prvenstvima. Naravno, najbolji primjer je 2002. kada se također igralo na tlu Azije, kada je u svesrdnu pomoć sudija Koreja pogurana do polufinala. Znamo i 2014. kako je glavni sudija iz Japana pogurao Brazilce u meču protiv Hrvata na otvaranju svjetskog prvenstva. A također ne postoji važnija utakmica na svjetskom prvenstvu od utakmice otvaranja. Utakmice otvaranja svjetskog prvenstva su gledanije čak i od finalnih utakmica. Dakle, prva se najviše gleda da se vidi kako bi moglo izgledati to prvenstvo, a kasnije ove sve manje padaju po gledanosti. Tako da će čitav svijet će gledati Katar na toj prvoj utakmici i sumnjam da bi dozvolili da se obrukaju. Ta istorija ide na njihovu stranu. Ekvador voljom žrijeba dobio je tu najljepšu utakmicu da igraju. Oni se vraćaju nakon 2014. na svjetsko prvenstvo. Prvi put su učestvovali 2002. kada su Hrvati imali priliku da prođu u grupi, ali su izgubili od Ekvadora 2006. Najveći uspjeh reprezentacije Ekvadora, prošli su grupu u grupi sa Kostarikom, Poljskom i Njemačkom, osvojili su drugo mjesto, da bi ih kasnije izbacili Englezi u osmini finala golom Davida Beckhama. Pojavili su se i 2014. na svjetskom prvenstvu, bili su treći u grupi sa Francuskom, Švajcarskom i Hondurasom, ali sa 4 osvojena boda, vrlo dobar nastup. 2018. nisu igrali prvenstvo i evo sada su se ponovo vratili. Samo jednom u istoriji su igrali Katar i Ekvador 2018. kada je Katar slavio rezultatom 4-3. Kod Ekvadora ističe se Ener Valencia kao legenda ove reprezentacije u 74 nastupa, 35 postignutih golova. Caicedo iz Brightona, Plata iz Villareala. Njihov selektor je Gustavo Alfaro, selektor Argentinac od 2020. godine i na južnoameričkim kvalifikacijama osvojili su 4. mjesto. Dakle, prvi susret otvaranja igraju reprezentacije Katara i Ekvadora. Sigurno da će to biti najgledanija utakmica, to se u Bosni i Hercegovini može gledati na BH televiziji kao i na Moja TV će biti neki prenosi, HRT, RTS, naravno čitav svijet će pratiti ovo svjetsko prvenstvo, ali to je ova uvodna najava uvodne utakmice između Katara i Ekvadora. Svi čekaju tu nedjelju da vidi kako će početi, da svi vide kako će početi ovo planetarno takmičenje. A pred nama je i vrijeme za naše prvo tipovanje, za našu prvu nagradu. A koja je to nagrada, objavit ćemo na našim društvenim mrežama. Važno je da se pretplatite na naš kanal, lajkujete stranicu Red Star Sporta iz Brčkog i u komentaru napišite koji će rezultat biti između Katara i Ekvadora. Naravno, ne priznajemo editovanje, znači da ste editovali po završetku utakmice, a mogućnost da tipujete za tu utakmicu imate do nedjelje u 17 časova. Sad ako mene pitate koji je rezultat će biti, ja sam samo rekao ne podcjenjujte domaćina, grupa jeste onako malo na svoju ruku, Holandija se tu izdvaja kao najveći favorit, a Senegal ima najveće šanse za to drugo mjesto, iako povredom Manea su značajno umanjene. Svi kažu da je reprezentacija Ekvadora mlada i talentovana, a da Katar tu nema nikakve šanse, ali razmišljajte malo drugačije, da je Katar domaćin i da je sve do sada uspio da uradi, tako da ne znam zašto ne bi uspio da prođe makar u osminu finala kao drugoplasirana reprezentacija na ovom prvenstvu. Dakle, pišite u komentaru prvu prognozu za utakmicu Katar-Ekvador. Sutra, odnosno poslije utakmice Katar-Ekvador, krenut ćemo sa snimanjem analize susreta između ove dvije reprezentacije i najavit ćemo mečeve u ponedjeljak na programu 3 susreta, meč u ovoj grupi između Senegala i Holandije, kao i u grupi B gdje igraju Iran, Engleska, Wales i Sjedinjene Američke Države. To malo da zaboravim sve grupe na pamet. Nadam se da vam se sviđa ovaj
podcast, odnosno za sada ovo nije klasični podcast gdje imamo sagovornika, ovo su samo moje lične najave u samom početku, a uskoro će nam se za koji dan pridružiti neki gosti, fudbaleri iz naših klubova, također i novinari sa naših televizija, da malo unesemo malo zanimljivosti, malo zanimljivih stvari u ova dešavanja vezana za svjetsko prvenstvo u fudbalu. Naravno, nije isto kao ljeti kada svi sjede u kafićima i prate utakmice, ljudi su na godišnjim odmorima, djeca na raspustima, vjerovatno ovom periodu se jedino raduju u Australiji, kako su sami objavili, prije su uvijek gledali svjetsko prvenstvo u zimskim jaknama, a sada imaju priliku da ga gledaju konačno kao Australian Open, u šorcevima i majicama. Mi ćemo provesti u kući uz grijanje, uz nešto toplo ili nešto hladno, a nešto toplo, hladno i hranu ću dijeliti putem svog Instagram profila, tako da zapratite i moj Instagram profil gdje će biti posebna nagrada za one koji me prate na Instagramu. Vidjet ćemo kako će biti na ovom svjetskom prvenstvu. Svakako, ko god ostvari dobar rezultat sa ovih prostora, ne sumnjam da će se navijači kupati u fontanama i po velikom minusu, a veliki minus nam već dolazi od nedjelje. Noći kažu da će biti hladne, a dan je sve kraći, no za nas je dan nikad duži jer počinje najveći fudbalski praznik. Još jednom poziv na akciju u komentar Katar, Ekvador i vaša prognoza. Vidimo se u trećem produžetku.